Izveštaji podnošeni u godinama posle bombardovanja su bili predmet rada novinara Roberta Jamesa Parsonsa, koji je u više navrata pisao na oružanju koji su koristili SAD i NATO. Delove tog izveštaja je ranije objavio Parsons, a prenele Večernje novosti. Svaki značajniji cilj u Srbiji tokom NATO bombardovanja 1999. godine gađan je različitom vrstom oružja. Jedan od najviših zvaničnika programa Ujedinjenih nacija za životnu sredinu, čiji su stručnjaci istraživali posljedice bombardovanja, potvrdio mi je to. Oni su zapravo testirali oružje na civilnom stanovništvu. To je nezapamćen ratni zločin, napisao je Parsons. On tvrdi da je u to vreme sprovedena strašna kampanja u medijima da bi se sakrile katastrofalne posljedice bombardovanja i opravdao napad na Jugoslaviju. Iako se o upotrebi zabranjene municije ćutalo tokom i posle bombardovanja, od 2000. se to pitanje pokreći van granica zemlje, dok danas zdravstveni radnici upozoravaju na drastično povećan broj obolelih od leukemije, limfoma i različitih oblika tumora. Tek posle žestokog pritiska je dobijeno priznanje da je korišćena municija sa osiromašenim uranijumom, ali od zvaničnika sa zapada niko nikada nije potvrdio vezu sa povećanim brojem malignih oboljenja, pišu nacionalni mediji. Čišćenjem terena od osiromašenog uranijuma bavili su se Institut Vinča i vojska, a taj posao započet je tek 2002. godine. Naši stručnjaci tvrde da je zabranjena municija korišćena, osim na Kosovu i Metohiji, još samo na jugu Srbije, i to u okolini sela Reljan u opštini Preševo, na Pljačkovici kraj Vranja, Bratoselcu i Borovcu na području Bujanovca. Zabranjena municija nije korišćena severno od Vranja. Ipak stručnjaci upozoravaju da su neki tereni trajno zagađeni, kao i da se zagađenje širi po Srbiji, ali i po okolnim zemljama.